Regionalna privredna komora Leskovac ima izuzetnu saradnju sa gradovima i opštinama sa područja Jablaničkog i Pčinjskog upravnog okruga. Usvajanjem zakona o privrednim komorama uspostavljen je novi mehanizam komunikacije Privredne komore Srbije kao asocijacije koja zastupa interese privrede ne samo sa Vladom Republike Srbije, centralnim državnim organom koji utiče na kreiranje pravnog i ekonomskog ambijenta u kome posluju privredni subjekti, već i sa lokalnim samoupravama. Što se tiče saradnje, mi smo vaš servis, mi smo servis znači i lokalnih samouprava i servis privrede, možete slobodno da koristite sve potencijale ono što imamo. Novi program fonda za razvoj koji vrlo slabo mi na jugu ovde koristimo, to su znači sredstva koja su opredeljena znači za razvoj i preduzetništva, za razvoj i privrede, a moram slobodno da kažem sad tu, da kažem da je vrlo malo privrednih subjekata koji se opredeljuju za ovakva sredstva koja moram slobodno kažem i to da su jeftina, da su jako jeftina, da su jako pristupačna i da privrednici to posebno, moram kažem da se jugu Srbije ne koriste u dovoljnoj meri. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković govorio o značaju ovog sporazuma kao i pogodnostima novog zakona o privrednim komorama koji omogućuje bolju komunikaciju i saradnju lokalnih samouprava sa republičkim institucijama. Ovde mogu slobodno reći da postoji jedna zabluda koja je prerasla i u predrasudu da se te subvencije odnose samo na strane investitore. To nije tačno i ja mislim da je upravo to jedan od bitnih segmenata gde Privredna komora može da bude taj medijator, da upozna naše privrednike, da postoje velike subvencije i dobre subvencije, kao što ste rekli, naročito za startape kredite bez kamate koje mogu da iskoriste, ali nažalost nisu iskorišćeni i prema Ministarstvu privrede i prema Razvojnoj agenciji i prema Ministarstvu poljoprivrede ukoliko je u sferi poljoprivredne proizvodnje. I u tom aspektu došao sam do tog zaključka nakon 3 ili 4 sastanaka sa lokalnim preduzetnicima koje smo imali ovde, da u stvari ne postoji dovoljna informisanost. Kako bi se dosadašnja saradnja intenzivirala, potpisani su sporazumi o poslovno-tehničkoj saradnji sa gradonačelnikom Vranja i predsjednicima lokalnih samouprava koje su se odazvale pozivu. Preševo, Surdulica, Vladičin Han i Bosilegrad.